I dobro večer poštovani gledalci, evo nas slikom direktno iz studija Hari, gdje se održava važan meč Evropske lige prvaka u stonom tenisu. Prvi na teren ulazi Amer Tufat Fečić, tu je pozdrav sa sudijama. I možete li vjerovati, tu je Eldin Elda Suljić i on se pozdravlja sa sudijama. Sada jedan sportski pozdrav njih dvojice, jao, ne može to. Lopta, lopta. Ovo je
tada Španija.